susret Blagdanu, danu Sandžaka. U dnevniku radio televizije Novi Pazar govorimo sa gostom dnevnika. On dolazi iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća krovne ustanove Bošnjaka u Srbiji, Emir Bihorac. Emire, dobrovečer, dobrodošao. Bolje vas našao, Aleksandre. Hvala puno na pozivu. Uprkos pandemiji i svim mjerama kojih se pridržavamo, Bošnjačko nacionalno vijeće neće dozvoliti da 20. novembar, dan Sandžaka, protekne bez nekog važnog događaja. Ovog puta u kontinuitetu sve tradicionalne manifestacije će biti održane i to kako okolnosti nalažu negdje u online formama. Tu je i radio, televizija, Novi Pazar i platforme na društvenim mrežama, tako da će dostojno biti obilježen ovaj važan datum za sve narode koji žive na ovoj teritoriji i koji ovu teritoriju doživljavaju kao svoju domovinu. Šta ste sve pripremili? Upravo tako, Aleksandar. Još jednom hvala vam puno na pozivu što ste mi dozvolili da večeras u ime Bošnjačkog nacionalnog vijeća predstavim program obilježavanja jednog od najvažnijih blagdana, Dana Sandžaka. Bošnjačko nacionalno vijeće, kao i prethodnih godina i ove godine, kvalitetnim programom obilježava 20. novembar, Dan Sandžaka. Imajući u vidu ozbiljnu epidemiološku situaciju u kojoj se trenutno nalazimo, svi događaji biće organizovani na online platformi, uz, naravno, poštujući sve mjere i preporuke zdravstvenih stručnjaka i institucija. Svi Bošnjačko nacionalno vijeće za Dan Sandžaka pripremilo tri događaja koji će biti svi u online formatu. Prvi je javni čas iz historije, drugi je online tribina Zavnos, historijske okolnosti, značaj i perspektive, i treći je naša tradicionalna manifestacija, 14. po redu Sandžaških književnih susreti. Svi naši cjelokupan program obilježavanja Dana Sandžaka bit će emitovan putem naloga Bošnjačkog nacionalnog vijeća na društvenim mrežama, kao i posredstvom kanala Radio Televizije Novi Pazar i, naravno, Facebook stranice Radio Televizije Novi Pazar. Što se tiče termina emitovanja, javni čas iz historije bit će emitovan sutra, 20. novembra, sa početkom u 13:05. Online tribina posvećena Zavnosu, posvećena 77. godišnjici Zavnosa, počinje u 17:05. I 14. Sandžački književni susreti bit će organizovani, odnosno emitovani, sa početkom sutra, 20. novembra, sa početkom u 20:00. Posebno može biti zanimljiv javni čas za sve nas, ne samo za one koji su u nastavi. Kakva je sadržina tog časa iz historije, koga je pripremio? Da, upravo tako. Dakle, naš cjelokupan program obilježavanja ne bi bio kompletan da nismo imali sadržaj koji je posvećen našim najmlađim. Taj javni čas iz historije obrađuje sadržaj iz historije vezane za Sandžak. Koordinator ovog časa bio je profesor dr. Said Kačapor, potpredsjednik vijeća zadužen za obrazovanje, a čas je realizovao profesor historije Esad Rahić. Vjerujem da će biti zanimljivo kako za najmlađe, tako i za ostale naše gledaoce. Koliko vas je sve ovo hendikepiralo, epidemiološka situacija, da možda dođu i gosti sa strane? Vjerujem da su već čestitke uputili mnogi. Jesu. Na adresu Bošnjačkog nacionalnog vijeća stigao je veliki broj čestitki koje ćemo mi već večeras postavljati na naloge na našim društvenim mrežama, a sutra će biti dostupni na portalima, odnosno na televizijskom kanalu Radio Televizije Novi Pazar. Što se tiče ova dva druga važna događaja, kao što sam i malo prije pomenuo, imamo online tribinu koja nosi naziv Zavnos, historijske okolnosti, značaj i perspektive, koja će biti emitovana sutra u 17:05. Domaćin ove tribine bit će potpredsjednik vijeća Muhedin Fijuljanin, a na tribini će se obratiti i predsjednica vijeća dr. Jasmina Curić. Pored govornika iz Sandžaka, na tribini će učešće uzeti i predstavnici Bošnjaka i drugih naroda iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, sa Kosova, Sjeverne Makedonije, te iz Turske. Drugi naš bitan događaj u programu obilježavanja su i 14. Sandžaški književni susreti ove godine, koji će biti emitovani sutra, opet ponavljam,
u 20 sati na kanalu radio televizije Novi Pazar i na Facebook stranici Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Na ovim susretima učešće će uzeti više od 14 književnika, prije svega onih koji se bave bošnjačkom književnosti i koji su Bošnjaci. Pored književnika iz Sandžaka, učešće će uzeti i književnici iz Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine, Sjeverne Makedonije, književnici iz naše dijaspore koji žive u Njemačkoj, u Austriji, u Luksemburgu, ali i književnici koji objavljuju na jezicima manjinskih naroda u Srbiji. Emire, pokazali ste određenu kreativnost i Bošnjačko nacionalno vijeće, ponavljam, nije dozvolilo da prođe 20. novembar bez važnih manifestacija. Puno uspjeha u radu. Hvala vam za izdvojeno vrijeme što ste bili gost radio televizije Novi Pazar. Aleksandar, hvala i vama najljepše. Hvala i vama najljepše. Iskoristio bih ovu priliku da se posebno zahvalim radio televiziji Novi Pazar, koja će na svom kanalu i na svoje Facebook stranici ispratiti cjelokupan program obilježavanja i nadamo se i vjerujemo da ćemo sljedeći dan Sandžaka, onaj koji dočekujemo 2021. godine, dočekati u redovnim okolnostima. Upravo tako. Hvala još jednom, cijenjeni gledalci, gost Dnevnika radio televizije Novi Pazar bio je Emir Bihorac iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Razgovarali smo o događajima koje ta ustanova organizuje povodom blagdana 20. novembra, dana Sandžaka.